Mjesto iza mene zove se grobnica patrijarha. Tu su pokopani Abraham i njegova obitelj. Ono, patrijarsi znači. Ono što je ključno, odnosno što je zapravo zanimljivo, jest da je ovo segregirano područje. Znači, nijedan Palestinac ne može više ući sa ove strane u grobnicu patrijarha, već samo u manji dio ovog objekta koji je ostavljen džamiji. Naime, što se dogodilo? Nekad je ovo sve bila džamija do 25.2.1994. Tada je jedan židov iz Bruklina, zvao se Baruch Goldstein, bio je doktor. On je jednostavno dok su se muslimanski vjernici molili, dok su znači bili na koljenima, ušao u tu džamiju i sa leđa ubio 29 ljudi. I onda je, naravno, nastali su neredi i onda je Izrael pod izlikom kao da uvode red, zapravo veći dio te džamije Ibrahimi, odnosno Abrahamove, prenamijenio u sinagogu, te muslimanima, odnosno zapravo Palestincima, zabranio ovdje pristup. Također uveden je cijeli sustav barijera u samom gradu, to ste imali prilike vidjeti u prethodnim videima.